U današnjem video radu predstavljam premijerno prikazanu domaću samohodnu top haubicu Sora 2. Naime, na jučerašnjem prikazu sposobnosti dela jedinica Vojske Srbije i taktičko-tehničkom zboru Zastava 2024, jedna od noviteta izloženog naoružanja je bila i samohodna haubica Sora 2. Domaćoj javnosti je sigurno vrlo dobro poznat projekat modernizacije vučnih topova D-30J, koja je bivša SFRJ i Jugoslavija proizvodila po sovjetskoj licenci njihove vučne topove D-30 u kalibru 122 mm. Proizvodnja ovih topova se odvijala u kompaniji BNT Bratstvo u Bosni i Hercegovini, ali se po završetku raspada tadašnje države njihova proizvodnja za nekadašnju zajedničku vojsku JNA prestala. Ono što je bitno da je oko 13 baterija ovih artiljerijskih oruđa povučeno u rezervu i da predstavljaju dobru bazu da se ista ponovo upotrebe u modernizovanoj formi, odnosno da se njihova upotreba znatno unapredi i ubrza po principu taktike pucaj i beži. Tako je nastao projekat samohodnog artiljerijskog oruđa Sora. Prvi prototip ovog složenog borbenog sredstva je prikazan 2009. godine, a drugi prototip je prikazan na sajmu naoružanja i vojne opreme Partner 2013. To je bila finalna konfiguracija ovog artiljerijskog sredstva sa automatskim punjačem municije kalibra 122 mm i inercijalnom i satelitskom navigacijom radi automatskog zauzimanja vatrenog položaja. Ispitivanja ovog prototipa su počela u julu 2013. godine, a ispitivanja na poligonu su počela godinu dana kasnije. U isto vreme se pojavila i samohodna top haubica Nora B-52 u moćnijem kalibru 155 mm i boljih taktičko-tehničkih karakteristika, pa se vojno-politički vrh Srbije opredelio za uvođenje ovog artiljerijskog oruđa u naoružanje Vojske Srbije. Preostale top haubice D-30 su ostale u rezervi kao resurs za opremanje samohodnih top haubica 2S1 gvozdika sa cevima i drugim delovima neophodnim za njihovo funkcionisanje, pošto se njihova proizvodnja nije odvijala u Srbiji. Iako je ovaj projekat samohodne haubice Sora Vojno-tehničkog instituta iz Žarkova potpuno uspeo, nije doživao serijsku proizvodnju zbog projekata Nora B-52, ali se u poslednjih godinu dana sve to promenilo. Naime, planom opremanja artiljerijskih jedinica Vojske Srbije predviđeno je njihovo opremanje prvenstveno artiljerijskim oruđima kalibra 155 mm radi opredeljenja da većina ovih složenih borbenih sistema treba da koriste ovaj kalibar umesto ruskog kalibra 152 mm. Zato će se desiti da sva već postojeća vučna artiljerijska oruđa u sovjetskom kalibru 152 mm budu prekalibrisana na NATO standard artiljerijske municije, odnosno kalibar 155 mm. Takođe to znači da će svi vučni topovi biti montirani na kamionske šasije kako bi se vreme njihovog postavljanja na vatreni položaj, dejstvo i odlazak sa vatrenog položaja više puta skratilo, a sve u cilju povećanja njihove borbene žilovosti, smanjenje broja posluge i olakšavanja njihovog rada. To su pre svega 18 vučnih topova M46 sovjetske proizvodnje i 36 domaćih vučnih topova Nora M84. Svi koji su bili rod artiljerije u vojsci i bili posluga na vučnim top haubicama velikog kalibra znaju koliko to znači operaterima na istim. O konverziji starijeg sovjetskog vučnog topa M46 kalibra 130 mm u kalibar 155 mm sam već pravio rad koji možete pogledati klikom na link u gornjem desnom uglu ekrana. I tako, malo po malo došlo se do idejnog rešenja i novog projekta samohodnog artiljerijskog oruđa Sora 2, a projekat opet sprovodi domaći Vojno-tehnički institut iz Žarkova. A šta je bilo javno objavljeno u vezi novog projekta artiljerijskog oruđa u Srbiji? U pitanju je faktički nastavak projekta samohodnog artiljerijskog oruđa Sora sa top haubicom i novom cevi topa kalibra 155 mm,
koje se danas proizvode u proizvodnim pogonima kompanija Jugoimport SDPR. Samohodna top haubica sa konverzijom kalibra iz 152 u 155 mm je namenjena za pružanje vatrene podrške sa velikih udaljenosti. Osnovna namena ovog artiljerijskog sredstva je pružanje vatrene podrške sopstvenim jedinicama na frontu, uništavanje neprijateljskih utvrđenja i neutralisanje tačkastih pretnji. Odlikuje kratko vreme reakcije, mobilnost i fleksibilnost u različitim terenskim uslovima. Zato je ona nezaobilazno artiljerijsko sredstvo u savremenim vojnim operacijama jer obezbeđuje artiljerijsku nadmoć i zaštitu jedinica na terenu. Naravno, proširen je i već postojeći automatski punjač revolverskog tipa razvijen za projekat SORA radi prihvata municije većeg kalibra i većih barutnih punjenja. Komora topa za sagorevanje barutne smese će biti 23 litra, kao i kod aktualne verzije samohodne top haubice NORA. Domet ovog samohodnog artiljerijskog oruđa je do 18 km sa trenutnom fugasnom municijom M107 i do 30,7 km sa trenutnom fugasnim projektilom TFPD GG M19 sa gasogeneratorom. Maksimalna brzina paljbe koji postiže je do 6 metaka u minuti, što je za 2 granate više nego kod samohodnih top haubica NORA M15 i NORA NG. Poslugu ovog novog artiljerijskog sistema iznosi 4 člana i potpuno odgovara taktici pucaj i beži. Može da otvara vatru samo preko kabine kamiona, dok je SORA 1 dejstvovala samo suprotno od kamionske kabine, odnosno polje dejstva pravca je plus minus 25 stepeni, dok je njeno polje dejstva po elevaciji od plus 8 do plus 65 stepeni. U ovoj fazi razvoja pokretanje artiljerijskog oruđa po pravcu i elevaciji je trenutno ručno, sa tendencijom da se ovi procesi automatizuju. Postolje oruđa koje je postavljeno na zadnji deo platforme olakšava proces punjenja i obezbeđuje brzu i preciznu pripremu oruđa za dejstvo. Drugim rečima, ovaj artiljerijski sistem ima pouzdan i brz rad koji obezbeđuje automatski punjač top haubice, dok se punjenje sistema vrši od strane poslužilaca takođe brzo odlaskom borbenog sistema sa vatrene linije radi njegove popune rezervnim borbenim kompletom. Borbeni komplet iznosi 16 granata i 16 barutnih punjenja u 2 spremišta po 16 odeljaka koji se nalaze sa leve i desne strane iza kamionske kabine. Borbena masa ovog novog artiljerijskog oruđa je 21 tona, pa ima odličnu prohodnost u terenskim uslovima. Njegova maksimalna brzina na uređenim putevima iznosi do 80 km na čas, a maksimalna autonomija ovog složenog borbenog sistema iznosi 600 km. Na razvoju ovog artiljerijskog sistema učestvuju VTI kao nosilac projekta i kompanije Zastava Tervo koja radi oklopljavanje kamionske kabine, FAP koji je omogućio korišćenje šasije kamiona modela za sada FAP 2026 BSAV, pogona točkova 6x6, dok će se u proizvodnji verovatno koristiti jača šasija kamiona FAP 2028, kao i kod PVO sredstava Passers i MRAP vozila M20. Kompanija Prva petoletka Trstenik obezbeđuje hidrauliku za ovaj borbeni sistem i deluje kao sistem integrator u celom projektu kao i kod PVO sistema Passers. Sve u svemu, ovaj novi samohodni artiljerijski sistem će biti jeftina nadopuna postojećim samohodnim top haubicama NORA B52, koje se u verziji M15 na Kamazovim šasijama ne prave za vojsku Srbije, jer se iste ne mogu dopremiti iz Rusije, dok se nove verzije samohodnih top haubica NORA NG neće uvrstiti u naoružanje vojske Srbije pre 2026. godine.